Nešto poslije 14 sati uz jako policijsko obezbeđenje iz Puškog zatvora pred vijeće specijalnog odjeljenja Podgoričkog višeg suda priveden je Aleksandar Sinđelić. On se sumnjiči da je sa bivšim šefom srpske žandarmerije Bratislavom Dikićem organizovao kriminalnu grupu koja je planirala teroristički napad u noći izbora 16. oktobra. Razlog njegovog privođenja specijalnom odjeljenju zvanično nije objelodanjen. Nezvanično saznajemo da je Sinđelić istražiteljima tokom saslušanja u prethodnih desetak dana ispričao sve što zna o tome ko je, kako i kada planirao teroristički napad, zbog čega je, kako se za sada spekuliše, kandidat za status svjedoka saradnika. Upravo tu mogućnost danas su navodno razmatrale sudije specijalnog suda. Dobro obavješteni sagovornici bliski istrazi tvrde da će Sinđelićev iskaz u mnogome pomoći istražiteljima i da se narednih dana mogu očekivati nova hapšenja u Crnoj Gori. U međuvremenu, van raspravno vijeće Podgoričkog višeg suda, Bratislavu Dikiću i Kristini Hristić, koji su osumnjičeni za organizovanje kriminalne organizacije i terorizam u pokušaju, produžilo je pritvor još za 2 mjeseca. Isto rješenje je donijeto još za 12 osumnjičenih za stvaranje kriminalne organizacije. Pritvor je okrivljenima produžen zbog postojanja okolnosti koje ukazuju na opasnost od bjekstva za slučaj da se okrivljeni nađu na slobodi, budući da se radi o stranim državljanima, kao i zbog okolnosti koje ukazuju na opasnost od uticaja na saizvršioce. Dikić se nalazi u bolnici na Cetinju zbog pogoršanog zdravstvenog stanja. Danas su ga posjetili njegovi advokati Milan Petrović i Goran Petronijević, koji su upoznati sa odlukom da se njihovom klijentu produži pritvor. Danas smo bili u posjeti Bratislavu Dikiću koji se nalazi u bolnici zbog problema koji su nastali u jednoj fazi njegovog izdržavanja pritvora. On je jako lošem stanju, psihofizički lošem stanju, izuzetno je smršao, preko 18 kg. Mislim, šta komentarisati produženje pritvora? Mislim, taj čovjek nije za pritvor, taj čovjek za bolnicu. I to hitno. Dok ne bude kazan. Ništa više. Advokati nisu jedini koji su posjetili osumnjičenog Dikića. Danas je pregledan od strane tima lekara koji je za tu potrebu došao iz Niša, obzirom da se radi o čovjeku koji je bolestan i operisan od karcinoma. Došli su lekari koji su radili tu operaciju i zajedno sa njima su je došao i neuropsihijatar, izvršili su potrebne preglede i dali uputstva šta bi, koje još sve preglede trebalo da se uradi da bi se konačna dijagnoza dala. Njihovo mišljenje je dosta loše, koliko sam ja razumio da imaju promjena, da ima promjena na unutrašnjim organima, jetri, bubrezima. Dikić i Aleksandar Sinđelić sumnjiče se da su organizatori 10-člane kriminalne grupe uhapšene u Podgorici. Spekuliše se da će specijalno državno tužilaštvo uskoro proširiti istragu na više crnogorskih državljana, ali i na dvojicu Rusa, za koje se osnovano sumnja su bili glavni organizatori pripreme terorističkog napada u Crnoj Gori.